počela sa radom Nacionalna služba za podršku žrtvama krivičnih dela. Zaposleni u Užičkim putevima radikalizovali štrajk i delimično zaustavili saobraćaj na magistralnom putu kod Užica. Novi kontejneri i stubne korpe za odlaganje smeća na prijepoljskim ulicama i u prigradskim naseljima. U petak prepodne pretežno sunčano i toplo, posle podne na oblačenje sa kišom i pad temperature. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. U Srbiji je počela da funkcioniše Nacionalna služba za podršku i informisanje žrtava i svedoka u krivičnom postupku. Zadatak službe je da obezbedi efikasniji i pravičniji postupak i da pruži podršku žrtvama. Republičko javno tužilaštvo je predstavilo aktivnosti tužilaštva u oblasti pružanja podrške žrtvama krivičnih dela na konferenciji organizovanoj povodom Evropskog dana žrtava krivičnih dela. Na početku ću reći da smo kao profesionalci koji radimo ovaj posao svesni da ne postoji univerzalni odgovor niti formula za pružanje adekvatne zaštite prava žrtava, imajući u vidu da su potrebe svake žrtve različite, da ne pogađaju posledice krivičnog dela svaku žrtvu na isti način, ali je Republičko javno tužilaštvo u skladu sa postojećim zakonskim okvirom preduzelo određene mere, potrebne mere u cilju uspostavljanja efikasnog sistema, informisanja i pružanja drugih vidova pomoći i podrške žrtvama svih oblika kriminaliteta, osnivanjem službi za informisanje i podršku oštećenima i svedocima koje su 1. februara 2017. godine počele sa radom u svim višim javnim tužilaštvima u Srbiji, tužilaštvu za organizovani kriminal i prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Ja mislim da će te službe uspeti da izađu u susret jednom takvom zadatku i u tom smislu će veoma važno biti da se slede uputstva iz takozvanog opšteg uputstva Republičkog javnog tužioca u kome su otprilike detaljno i potpuno razrađeni elementi postupanja ljudi koji su angažovani u službama za podršku žrtvama i svedocima. Ja moram da kažem da je ovo jedan od prvih koraka u Srbiji u pravcu poboljšanja položaja oštećenih i žrtava u krivičnom postupku i moram da kažem da je to veoma važno imajući u vidu da se nama dogodio zakonik o krivičnom postupku iz 2011. godine koji po opštem uverenju stručne javnosti pogoršava položaj oštećenih u krivičnom postupku. Konferencija je organizovana u saradnji sa misijom OEBS-a u Srbiji, a značajnu ekspertsku podršku osnivanju službe pružila je Kraljevina Holandija. Šef misije OEBS-a Andrea Orizio izneo je podatke da svake godine čak 75 miliona ljudi u Evropskoj uniji budu žrtve zločina, a da u nasilju žrtve sve češće bivaju žene i deca. Ambasador Kraljevine Holandije Hendrik van den Dol je rekao kako je osnivanje službe koraka u napređenju pravnog sistema u Srbiji, a način kako se tretiraju žrtve zločina pokazatelj je stanja u kojem se pravosuđe neke zemlje nalazi. Konferenciji su prisustvovale i izvršna direktorka Viktimološkog društva Srbije Vesna Nikolić-Ristanović i republička javna tužiteljka Zagorka Dolovac. Radnici preduzeća Putevi Užice blokirali su danas na sat vremena magistralni put u Surduku kod Užica. Zaposleni u ovoj firmi prošle nedelje su održali štrajk upozorenja, a od ponedeljka su u generalnom štrajku zbog neisplaćenih zarada. Oko 300 radnika Užičkih puteva, među kojima i 45 zaposlenih u Prijepolju, blokiralo je danas na sat vremena magistralni put u Surduku kod Užica. Zaposleni iz Užica, Zlatibora, Bajne Bašte i Prijepolja u ponedeljak su stupili u generalni štrajk zbog neisplaćenih zarada, dnevnica i ostalih dugovanja. Iako je u srijedu putarima uplaćena plata za decembar, od blokade magistralnog puta nisu odustali jer traže isplatu januarske zarade, ali i ostalih dugovanja. Kako nam je rekao predsjednik ispostave samostalnog sindikata putara Srbije u Prijepolju Zoran Cvjetić, među zahtjevima zaposlenih u Užičkim putevima je i smjena rukovodstva firme u Užicu. Prema njegovim rečima, generalni štrajk se nastavlja i dalje, a minimalan proces rada poštuje se radom zimske službe.
Sa lepšim danima na prijepoljskim ulicama i u prigradskim naseljima postavljeni su i novi kontejneri i stubne korpe, koje je javno komunalno preduzeće Lim nabavilo sredstvima iz opštinskog fonda za zaštitu životne sredine. Javno komunalno preduzeće Lim nabavilo je 9 novih kontejnera i 46 stubnih korpi za odlaganje sitnog otpada, koje su prethodnih dana postavljene na prijepoljske ulice i u naseljima. Sredstva su dobijena iz opštinskog fonda za zaštitu životne sredine krajem prošle godine, ali zbog vremenskih uslova nije bilo moguće ranije ih postaviti. Trenutno su postavljeni u Velikoj Župi 3 komada, u Ivanju 1 i u Brodareu 1. Ova 3 planiramo za Gračanicu. Umeđu vremenu odlučili da uzmemo u obuhvat za uslugu redovnog iznošenja smeća naselje Gračanica i jedan deo Lučica. To je nekih novih 50 domaćinstava koji su do sad verovatno odlagali na nekim divljim deponijama svoj kućni otpad. Kante su postavljene, one dotrajale koje su bile ranije, smo mijenjali najviše u Valterovoj, u Njazi Musabegovića, Sandračkih brigada i Zatršavića. Za ovu nabavku je iz opštinskog budžeta izdvojeno oko 440.000 dinara, dok je komunalno preduzeće izdvojilo oko 50.000. Ljudski nemar često prouzrokuje oštećenje kontejnera. Postoji jedan broj ljudi koji nemarno se odnose prema tim sudovima, iako nisu svesni da je ovaj jedan sud 45.000 dinara. Znači, odlaganjem pepela, svako paljenje je uništavanje ovog kontejnera. Znači, jednim odlaganjem žara u taj kontejner mi smo njega uništili, a 45.000 na ovakvom vremenu i na ovakvoj krizi nije malo. Trenutno je preko 100 uništenih kontejnera na području grada, a to samo nije žar, nego i odlaganje otpada koji ne ulazi u komunalni otpad. Ljudi odlažu, iskrče vrtove, panjeve, razno raznog otpada koji ne bi smio da se nađe uopšte u tim sudovima. Obezbeđeni su novi sudovi za odlaganje smeća, a imali prostora na nesanitarnoj deponiji Stanjevine za nove količine otpada. Mi smo našu deponiju popunili već godinu dana. Ovo što sada radimo je iznalaženje nekih mogućnosti koje su iznad i mimo svih propisa, ali nemamo lokaciju još uvijek, barem ja koliko znam, nemamo trenutnu lokaciju. Ona opštinska uprava radi na rešavanju tih problema. Mi i dalje deponujemo na Stanjevinama, nemamo ni prostora ni pod ovim uslovima, za vrlo kratko vrijeme nećemo ga faktički imati gdje odlagati. Kako Beganović kaže, na Stanjevine se mjesečno odloži oko 1000 tona otpada, a nedeljno nešto više od 200 tona. Nesanitarna deponija je 1999. godine određena za privremenu lokaciju, a posle toliko godina nadležni još tragaju za adekvatnom zamenom. Počele su pripreme za ovogodišnju pozorišnu sezonu u Domu kulture. Po ustaljenom programu radit će se 2 predstave, jedna u izvođenju članova dečjeg ansambla, druga za večernju scenu amaterskog ansambla Doma kulture. Ove predstave radit će se pod rediteljskom palicom Sučice Milosavljević, koja je treći put dolazi u Prijepolje istim povodom. Poslednji put bila je pre 20 godina. U okviru dečije scene amaterskog pozorišta Doma kulture u toku je škola glume za najmlađe, što rediteljka Sunčica Milosavljević smatra dobrim uvodom pre nego što počnu i zvanične probe. Prvo smo počeli rad sa dečijom grupom, prosto da vidimo gde smo i koga imamo sve okupljenog. To su dece različitog uzrasta, različitog i scenskog i životnog iskustva, ali bez razlike, svi jednako bistri i maštoviti, energični i motivisani. Tako da sada mi prolazimo kroz jedan period scenskog opismenjavanja i onih koji su prvi put tu, a i malo produbljivanja nekih znanja o scenskim umetnostima onih koji su možda već nekoliko godina, i onda im dobro dođe malo da poradimo na glasu, na pokretu, na razumevanju šta je to radnja, šta je važno na sceni, u čemu je razlika između dečije igre i dramske igre, i onda ćemo polako napredovati ka uobličavanju materijala koje dobijemo na taj način u predstavu, ali to nam nije sad u ovom trenutku na prvom mestu. U ovom trenutku nam je najvažnije da se bolje upoznamo i da bolje upoznamo pozorište.
Sa pripremama predstave za večernju scenu počeće se malo kasnije. Otprilike je plan da kada budemo postavili na scenu, znači kada budemo počeli da radimo na sceni dečiju predstavu, onda ćemo početi probe za predstavu za večernju scenu iz tehničkog razloga jer se termini rada preklapaju. Znači nije moguće, prosto ja ne mogu da se podelim u dve osobe pa da radim sa dva ansambla u isto vreme, tako da mislim da je dobar ovo plan, da najteži deo posla preguramo sa prvom predstavom, odnosno dečijom predstavom i da se onda fokusiramo na ovu drugu. Sunčica Milosavljević je pozorišna rediteljka sa međunarodnim iskustvom u oblastima procesnog i primenjenog pozorišta, interdisciplinarnog istraživanja kao i menadžmenta u kulturi. Iako sam ja pozvana kao reditelj, ja svoj zadatak ne vidim samo tako, ja svoj zadatak vidim malo i šire i dublje, a to je da svojim boravkom i radom, pre svega ovde, doprinesem širenju dramske i pozorišne kulture. Dečija scena pripremit će predstavu Kako sam ponovo postao Saša po tekstu Snežane Gnjidić, a u planu je da bude završena do kraja marta. Predstava za odrasle radit će se po motivima iz dela zavičajnog pisa Vladislava Veselinovića Tmuše, a sve bi trebalo da bude završeno polovinom aprila. Od 21. februara do 4. marta samo u S-Komercu. Dar kafa 200 grama 149, najlepše želje mlečan čokolada 90 grama 85, Pepsi 2 litra 85 dinara. U petak prepodne bit će pretežno sunčano i toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 16 stepeni. Posle podne očekuje se na oblačenje s kišom i pad temperature. Uveče i tokom noći bit će pojačane padavine, a u planinskim predelima sneg. U subotu će biti oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. Za nedelju meteorolozi najavljuju razvedravanje i malo toplije, a za prva tri dana naredne sedmice pretežno sunčano i toplo. Sledi pregled događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Počela sa radom Nacionalna služba za podršku žrtvama krivičnih dela. Zaposleni u Užičkim putevima radikalizovali štrajk i delimično zaustavili saobraćaj na magistralnom putu kod Užica. Novi kontejneri i stubne korpe za odlaganje smeća na prijepoljskim ulicama i u prigradskim naseljima. U petak prepodne pretežno sunčano i toplo, posle podne na oblačenje sa kišom i pad temperature. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!